što je bio prvi među ashabima Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, koji je izašao javno pred mušrike u Meku i počeo da uči Kur'an. Znači prvi koji je javno proučio i citirao Kur'an u Mekki pred mušlicima bio je ashab koji se zvao Abdullah ibn Mas'ud radijallahu ta'ala anhu. Abdullah ibn Mas'ud radijallahu ta'ala anhu. I rada reći ovaj ashab je otišao, znači kao daija, kao misionar, kao alim koji podučuje ljudi, otišao u Kuf, u Irak i tamo iza sebe ostavio veliki broj učenika. I tamo iza sebe ostavio veliki broj učenika. I zato, na primjer, veliki broj mišljenja, ako vidite u hanefijskom mezhebu, temelji se na mišljenjima Abdullah ibn Mas'uda radijallahu ta'ala anhu. Zato što Abdullah ibn Mas'ud, znači živio tamo u Kufi, znači upravo gdje je bio Ebu Hanife. I Ebu Hanife uči od, znači njegovi su učitelji bili učenici Abdullah ibn Mas'uda radijallahu ta'ala anhu. Međutim, onda se ponovo, vratio u Medinu i tamo je umro. Onda se ponovo vratio u Medinu i tamo umro 32. godine vojđa. Draga vreća, pogledajte ovaj hadis Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam koji govori o stidu. Hadis koji govori o stidu. Znači, prije svega mi treba da znamo da mi kao muslimani, kao omladina Islama, treba da se okitimo jednom osobinom koja se zove stid. Znači, to je sigurno nešto, pitam čega se slažemo, a to je da treba da znamo da kod sebe imamo nešto što se zove stid. Druga stvar jeste da također mi možda nekada razmišljamo šta je to stid. Šta znači kako čovjek koji je stidan, kako on izgleda. Znači, da li je to čovjek koji nikako ne priča, nikako se ne smije, nikako sa drugim ne zna razmijeniti riječ ili tako dalje. Znači, sigurno je došlo da smo o tome razmislili ili da smo o tome međusobno pričali. Međutim, vidite ovdje, znači ovdje imamo definiciju. Ja neću reći samo definiciju. Jer islamski učenjaci su davali definicije stida. Znači, on ukratko stid je to i to. I to ćemo ako Bog da spomenuti. Međutim, ovdje, poslanik alejhi salatu vesselam daje nam jednu praktičnu definiciju, odnosno jedno praktično poimanje stida. Pa na poslanik alejhi salatu vesselam spominje šta je to sastavni dio stida, od čega se sastoji taj stid i šta je to plod u stvari stida. Znači, šta je to, znači, kakvi su plodovi jednog čovjeka koji je stidan, koji se stidi. Jer nekada može, za nekoga možemo reći da je čovjek stidan, međutim, on nema tog plodova stida. A mi znamo da svaka stvar u islamu, svako poimanje, svako ubjeđenje ima svoje grane. Ima svoje grane, ima svoje plodove. Ja tako isto, draga braću, ovdje kada je u pitanju stida. Islamski učenjaci, među prvima, od njih Ibn Qayyim al-Jauzi, rahmatullahi alayhi, taj veliki poznati učenjak, je kada je govorio o stidu, spomenuo više definicija stida. Uglavnom, znači, govor učenjaka koji su govorili o stidu vrti se oko toga da je stid osobina koja podstiče na činjenje dobrih i lijepih djela i osobina koja odvraća od ružnih i nevaljalih djela. Znači, osobina koja podstiče na lijepe stvari, a odvraća od ružnih stvari. Znači, čovjek, znači, kada se stidi, neće uraditi neku glupost. Znači, bilo ta glupost mala, bila velika i tako dalje. Međutim, jednog čovjek, kada nema stida, vidite, ponaša se bahato. Znači, nema stida od ljudi, nema stida od Allaha dželešanu, dereje se, galami, dobaciva i tako dalje. Znači, to je čovjek koji nema stida. Ibn Qayyim, ono što je zanimljivo ovdje, da kada govori o stidu, inače, u arapskom jeziku, pogledajte ovo reći. Stid se kaže el-haja, el-haja. Koja riječ ima slična? Znači što? Al-hayat, odlično život. Znači u arapskom jeziku al-hayat je stid, a al-hayat je šta? Je život. Pa Ibn Qayyim rahmetullahi alayhi odmah pravi jedno poređenje između ove dvije riječi. Pravi jedno poređenje između ove dvije riječi, a to je šta? Kakve veze ima stid sa životom? Kakve veze ima stid sa životom? Pa kaže da ono srce u kojem ima život. Znači, normalno mi mislimo kada kažemo život, prije svega podrazumijevam imanski život, ono srce u kojem ima života, koje je napunjeno imanom, da taj čovjek automatski ima stida. A da ono srce u kojem nema imana, znači automatski nema stida. I da kažemo bolje, koliko čovjek u svom srcu ima života, kada je u pitanju iman, toliko se, znači to vidi na njegovim djelima kada je u pitanju stida i tako dalje. Znači, pogledajte također jednog zapažanja, koji spominje Ibn Qayyim rahmetullahi alejhi. Draga braćo, također islamski učenjaci, kada su govorili o stidu, stid su dijelili na tri vrste. Prvo je stid prema Allahu dželle šanuhu.
Drugo, stid od ili prema ljudima. I treće, stid prema samom sebi. Ili da kažem od samog sebe. Kada pitanje, draga braću, stid od Allaha Đelešanu, što znači stid od Allaha Đelešanu? Znači da se čovjek stidi da uradi one stvari koje Allah Đelešanu zabrani. Jer pogledajte, sve što ima čovjek na sebi od blagodati, sve je to od Allaha Đelešanu. Tvoj vid koji gledaš, to je blagodat od Allaha Đelešanu. Tvoja usta koja vrši sve funkcije, znači to je od Allaha Đelešanu. Tvoj sluh, tvoj razum, tvoje ruke. Ima li išta od toga, a da ti možeš reći da to nije od Allaha Đelešanu, ništa od toga nije. Međutim, čovjek kada uradi haram, uradi sa čim? Uradi sa tim organima. I zar se onda neće zastiditi Allaha Đelešanu i reći samom sebi kako da ja radim ono što Allah Đelešanu zabrani, međutim radim sa čim, s onim što bi Allah Đelešanu dao. To je, draga braću, stid prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Stid od ljudi. Jeste da se čovjek stidi, na primjer, da uradi nešto loše prema čovjeku, a on tebi uradio dobro. Da uradiš nešto šta loše prema čovjeku, a on tebi uradio dobro. I treća stvar, stid od samog sebe, jeste, znači ona stvar koja nama puno potrebe, a to je da čovjek ne smije da ide zemljom ohol. Znači da ide ko sam ti ko ja. Jer ako pogleda sebe i vidi svoje mane, vidi svoje slabosti, taj se čovjek mora zastiditi. Međutim, to je normalno, onaj čovjek koji ima života u svom srcu, života ima, onaj čovjek koji ima pamet. Međutim, budala ne razmišlja o svojim postupcima. Međutim, pametan čovjek zna kod sebe neku sramotu. To automatski, da znači, povlači da se tako ponaša. Znači, to su tri vrste koje ćemo ako Bog da, spomenuti u stvari, mi ćemo se dotaknuti u ovom nastavku, dersa ovim stvarima koje budemo. Također, stvar koja je bitna da znamo, jeste da je stid kao osobina, jedna osobina koja je mnogo, mnogo pohvaljena u Kur'anu, sunnetu Allahu, osobina koja je mnogo pohvaljena u Kur'anu i sunnetu Allahu, poslanika, alihi sallatu wasallam. Pa znači imamo, hvala Allahu, da lišamo priliku da čujemo hadise koje tome govorimo, onda imamo jedno tumačenje, jedno praktično, kao što samo neko tumačenje od Allahu, poslanika, alihi sallatu wasallam. Tako je, na primjer, zabilježi ima Buhari Muslim, od Abu Hurajre radijallahu ta'ala anhu hadis, koji smo bili mi nekad vakti recitirali, da Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao el imanu bid'un wa sab'una shu'ban. Iman se sastoji od 70 i nekoliko dijelova. Iman, vjerovanje se sastoji od 70 i nekoliko dijelova. Pa kaže poslanik alaihi salatu wa sallam, dok je brate obavljen ovaj hadis. Fa afdaluha qawlu la ilaha illallah. Najbolji, taj dio imana, jeste da čovjek kaže la ilaha illallah. Odnosno la ilaha illallah je najbolji dio tog imana. Pa kaže poslanik alejhi salatu vesselam, wa adnaha amatatu al-adha 'ala al-tariq. Ana isabi. Pa kaže mu najmanji vid tog imana jeste da ukloniš nešto sa puta, nešto što ljudima smeta. Međutim, ono je također šta? Ono je također dio imana. Između te dvije stvari, znači sve ostalo. Između sve te dvije stvari ostalo. Međutim, o svi ti drugi stvari koji se nalaze između ove dvije stvari, poslanik alejhi salatu vesselam izdvojio jednu. Poslanik alejhi salatu vesselam izdvoji jednu stvar, a to je da poslanik alejhi salatu vesselam nakon toga kaže wal haya'u min al-iman, ay sidi od imana. Znači pogledaj kako poslanik alejhi salatu vesselam kaže: "Najbolje Allah ilahe illallah." Najmanje je šta da skloniš puta ono što smeta. Pa kaže poslanik wal haya'u min al-iman, ay sidi od imana. Znači u svi tih stvari, draga braću, koje se nalaze između ovih najbolje i ove najmanje, znači poslanik alejhi salatu vesselam radi važnosti toga izdvaja jednu osobinu koja se zove stid. Pa je tako također zabilježi imam Buhari od Ibn Omara radijallahu ta'ala anhu, da je poslanik alejhi salatu vesselam prošao pored brata, prošao pored čovjeka, marra bi rajulin wa huwa ya'idu akhahu. Da je prošao pored čovjeka kojeg je, znači, prošao pored čovjeka koji drugog savjetovao fil haya, savjetovao stidu. Kad ga savjetovao stidu, govorimo nemoj se vala stidi, šta se toliko stidiš, tako da je. Znači, govorimo da se puno ne stidi. Pa poslanik alejhi salatu vesselam kada je to čuo, rekao je da'u, ostavi ga. Ostavi ga. Jer kaže, fa innal haya min al-iman, jer kaže, od stidi je dio imana. Ostavi ga, nemoj govoriti da se ne stidi. Jer kaže poslanik alejhi salatu vesselam, stid sastavni dio imam. I također što je zabilježio imam Buhari, od Ebu Sa'ida al-Hudri radijallahu ta'ala anhu, da Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao,
إن مما أدرك الناس من كلام النبوة الأولى إذا لم تستحي